samo još na kraju danas da postim sebe i vas na jednu činjenicu koja ponekad bude kod ljudi, kod određenih ljudi, bude predmet nejasnoće. Pa, juče, ne znam, pretjuče, neko mi nešto uslikao, pa mi je došla jedna slika tamo sa Facebooka, negdje stranica, pojma nemam, iz tog meni nepoznatog svijeta. Da je tamo jedan se musliman obratio tamo nekakvim komentarom, pa oni komentari su to što mi često govorimo ovdje vezano za učenjake i sljedinje učenjaka. Pa u tom svojem postu između ostalog on kaže da mi pozivamo da sledimo učenjake, a ne poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Znači kažemo sledimo učenjake, a nećemo slediti koga? Poslanika Muhameda, sallallahu alaihi wasallam. Jer kaže, ne možemo mi navodno da mi tako govorimo, ne možemo, odnosno konkretno ja. Ne možemo mi direktno slijediti poslanika, sa osam, nego to slijedi učenjaci, slijedi poslanika, a mi slijedimo koga? Učenjaki, je li tako? I kaže, čak i greške učenjaka trebamo slijediti. Da ja govorim, jel da trebamo slijediti koga? I greške učenjaka. I da mi ne možemo, ocijeniti da je učenjak pogriješio. Što ja ne mogu ocijeniti da je učenjak pogriješio, tako. I tako mi slijedimo, kao on kaže, tako nažalost, jel, tamo spominje kao ovce koje idu za učenjacima i slijede, znači, slijepo. I onda kada kaže da to sve kruniše, kaže to su pilke, kaže neki su kazali da su to selefijske sufije. Kakva čudna kombinacija, ali eto, vjerovatno da postoji, dok on tvrdi, ja vjerujem da samo je to nije rekao, ko je to rekao, da su neki kazali, ne spominje te neke, ko su i šta su. Ja ovo ne spominjem zbog ovoga našeg brata koji je to napisao. To je njegovo, ima pravo danas, je tako otvoren, društvene mreže su otvorene, svakome može da priče ko priča i piše ko šta želi i neće ga niko možda ni za rukav povući da kaže prešao se granicu, nije lijepo. To je ta sloboda, je li tako? Međutim, ona, jel tako, je korisna s jedne strane, a zna često biti pogubna. Nego ja ovo govorim zbog nas. I zbog onih koji bi eventualno mogli da se upecaju na ovakve šubhe. Tako. Mi kada kažemo da muslimani trebaju slijediti učenjake, i kada kažemo da ne trebaju slijediti, šta znači kada kažemo ne trebaju muslimani slijediti učenjake? To znači da ti ne trebaš ni jedne knjige tefsira. Ne trebaš ni jedne knjige fika. Ne trebaš ni jedne knjige sire. Ni jedne knjige hadisa. Ni jednog komentara na određenu hadijsku zbirku. Ništa to ne trebaš. Jer to je jasno ko da. Je li Islam jasan? Ko da. Znači nemaš potrebe ni za čim. Imaš kut, kitab, imaš šta. Sunnet. A to što su učenjaci pričali, kako su oni pričali, pa nismo tu da pričamo. Nećemo šutiti. Meni to jedan davno rekao dedo. Umro je, rahimahullahu ta'ala, pamtim ga, kao da ga nije ispred očiju svoji. Ne mogu zaboraviti te njegove riječi, kao da ga sam slušam. Ja mu nešto govorim, rekao, vidi, rekao, učenjaci su tako, ja mu učenjavam razilaženje, kao ime slušajme. Mani mi se, kaže, učenjaka. Daj mi, kaže, šta kaže Kur'an i Sunnet. Evo ovako. Kaže, mani mi se, kaže, učenjaka. Daj mi šta kaže Kur'an i Sunnet. Pa znači, ne trebamo knjige učenjaka. To, imam Kurtubi, ovo što je napisao, imam Kurtubi. Allah te radio. Moli Boga da imaš kod Allaha nagradu. To nama ne treba. Kur'an i Sunnet su jasni kod dan. U redu. Ti uzmeš hadijsku zbirku kod Buharije. Najvjerodostojnija zbirka posle čega? Najvjerodostojnija zbirka hadisa, a najispravnija knjiga posle Kur'ana. Kod većine islamskih učenjaka. Mimo nekih učenjaka iz sjevernoafričkog dijela koji smatra da je davan muslimu prednost, međutim, to je mišljenje slabo. I ti kažeš, evo hadisa. Ja kažem, to što je u Buhariji, to je sve batil do batila. Tu ništa vjerodostojno nije.
Šta će on meni kazati? Otkud ti to? Pa hadijska zbirka. Pa dobro, ja ću reći, kako znaš ti da je hadij, kako znaš da je Buharija sahih sa? Šta će mi odgovoriti? Učenjaci ocijene. Učenjaci govorili tako. Ili nađeš hadijs kod muslima, kod Ebu Davuda. Ili kod imama Ahmed. Ili kod Darim. Ja kažem, daj, daj. Onako, od sebe, paušalno daj. Kako će on pobiti moje riječi da nije daj? Nego riječima Dare Kutnija, Mama Bejhekija, Ebu Ređepa, tako, Nuđauzija, Begavija i ostali hadijski stručnjaka. Pozvaće se na učenje opet. Pozvaće se opet na učenjake. Opet si ti, šta? Upao u ono od čega silno bježiš. Ne možeš bez toga. To je jedno. Dalje. Hoćeš da čitaš određenu knjigu. Čovjek čita braću knjigu, neće čitati svega i svačega. Šta god naleti pod ruku, ja čitam. Boga me ne čitam šta god naleti pod ruku. Ja čitam ono što znam da je ispravno i što će mi koristiti, pa kad ti se nakupiš onoga što je ispravno, izgradiš sebi jake temelje, onda ti možeš otići da vidiš šta kaže neko, da vidiš kako je to neko pogriješio, to lako tako primijetiš i da ti to ne bude nikakva šubha i nejasnoća. A početi u prvo vrijeme svoje, ja ću čitati sve što mi naleti pod ruku, sve što ima prefiks islamski, kakve god da novotarske skupine knjiga da je, ja ću to čitati, sve napraviti puć koriš u svoje vjere, ti nekako nećeš znati, ti ćeš svako 15 dana mijeniti menedž. Dobro, kako ćeš znati da ta knjiga nije ispravna? Pa kaže, rekao Zehebi da ne valja. I rekli su, i drugi učenjaci da ne valja. Super, to hoćemo. Opet znači upadaš, opet pozivaš se na riječi koga? Na riječi učenjaka. Dalje, mesela fikska. Uzvišeni Allah kaže za iskupinu od zakletve neka nahrani 10 siromaha i neka ih odjevne, neka ih obuče. I ti doješ siromaha, kažeš, e vidi ovaj mujo, ja vidim da si ono čovjek, oskudno si učen, vidim da nemaš, a ja moram se iskupiti, ja hoću tebe da obučem. Super, kaže. Idemo u trgovinu, hoću da mi kupiš kapu, hoću da mi kupiš sako, košulju, pantalone, cipele, čarape. Hoće on. Evo ti Kur'an i sunnet ispred tebe i nađi mi šta mu trebaš kupiti. Doneću ta šest hadijskih zbirki, evo bit će kod nas to se radi. Prevedene su ćeš hadijskih zbirki, prevedeno. Uzmi i traži ti hadis o tome šta mu trebaš kupiti. Kako ćeš znaš šta mu trebaš kupiti? Opet se vratiš šta su mu fesiri kazali šta? U Kur'an, je li tako? Ženiš se. I vi sve dogovorili, sve potaman dogovorili, kaže mlada, e vidi, kaže mujo, ja imam, kaže, još ima jedna sitnica. Pa, reci je stara majka, da nije. Kaže, ja, kaže, moj uslov je, kaže, za brak s tobom, kaj da si ti ne ženiš pored mene drugom ženom. Mujo, gola voda. Šta će sad? Dobro, kaže, pristaj i potpišeš. Smiješ se ženit? Evo ti Kur'an i sunnet, evo ti Kur'an, evo ti šest hadijskih zbirki, prevešćemo ti Musnad imama Ahmeda i sunen Darim je. I mu otri mama Malika. Da imaš 9 zbirki ispred sebe, pa nađi mi dokaz jasan da li trebaš ili ne trebaš. I kaže, ima dokaz. Šta je? Kaže, ima hadis kod Buhari i Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki šart koji nije u Allahovoj knjizi, on je batil, taman da je 100 šartova. A je li to u Allahovoj knjizi? Nije. Naprotiv, je li to suprotno Allahovoj knjizi? S jednog aspekta. Jeste, jer uzvišen Allah to dozvolio. Ne možete i braniti ono što uzvišen Allah dozvolio. Evo. Dobro, mujo. Ima hadis kod Buhari i kod muslima gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Najpreći šartovi koji se morate držati jesu šartovi zbog svojih ste ohalalili jednim drugima stidna mjesta. Najpreći šartovi. Inne haqqa šurut. Tu fune biha mastahleltum bihil furuđ. Da nije bilo tog šarta, bi li ona njemu postala halal? Bi li ne bi? Ne bi mu postala halal. Na osnovu tog šarta koga si ti potpisao, postala ti halal. Mujo, dalje. Šta ćeš? Kako ćeš znati smiješnim, nesmiješnim? Isključio si ulemu. I ja sam se s tobom složio taman. Isključio, ne trebaju nam.
šta ćemo? Evo, kose se dva hadisa, šta ćeš ti? Pitaćeš svoju dušu šta joj godi. Tako. Naravno, većina učenjaka kaže da je taj šart bat. Da ga se ne mora čovjek držati. Međutim, imate učenjaka iz Selefa i šejhul Islam ibn Tejmije stao ko bedem da ga se čovjek mora držati. Kaže, hadis kod muslima je jasan po topi i kod Buhari u Sahihu. Najšartovi koji su, koji se morate držati, jeste. Pa dođeš do fikskog pitanja, pa argumenti jedan, pa s druge strane, pa treba to šta pomiriti. I to je poznato kod islamskih učenjaka kao ta'arud. Prividna oprečnost. Jer nema tog tenakuda, nema stvarne oprečnosti. Ima ta'arud. To je prividna oprečnost na oko ili oprečnost je u našim razumima koji čitamo, a nije u hadisima. Treba to dođe da to neko pomiri i da to ja tako stavi na njihovo mjesto. I o tome su islamski učenjaci knjige pisali. Imam Šafija Makin koja zove Ihtilaful hadis. Oprečni hadis. Koji se razilaze jedni s drugima. Treba to pomiriti. O tome je napisao Ibn Kutejbe Edine Ori knjigu koja zove Te'wilu Muhtelifil hadis. O tome je napisao Imam Tahavija knjigu koja je štampara u 16 tomova. Zove se Šerhu Muškile Lacar. Problematični hadis. Kako to uskladiti? O tome je Ibn Džauzi napisao knjigu koju je nazvao Šerhul Muškel. I brojni drugi učenjaci pisali o tome. Ti koji želiš zaobići islamske učenjake, de mi kaži, a ja se izvinjam, ne želim da nikoga da degradiram. Jesi ikad čuo za ove knjige? Jesi samo čuo za njih? A da te volim da si ih pročitao, a da te volim da si shvatio što je on. Imam Tahaviju, u 16 tomova. Strahota za vidjeti od knjige. I mi onda, šta? Ulemi crveni karton. Odmorite se. Ja lud nisam, ja razmišljati znam. Ako je razmišljao Ebu Hanife i Malik i Šafija, ja znam razmišljati. I meni je Allah dao pamet. Kao i drugi. Kaže Šabi, u svakom ummetu, kaže ulema, najgori su ljudi bili. U svim ummetima, kaže ulema, su bili najgori ljudi, osim, kaže, ome ummetu, kaže, to su najgori ljudi. Zato su on nasljednici čega? Poslanika, tako? Svi znamo hadis. El ulema, ureset ulembija. Ti kad si nasljednik nekoga, šta znači to? Kad si nekoga nasljednik? Šta znači? Da si mu blizak ili da si mu daleko od njega? Ma blizam, neće naslediti tamo neko deseti, nego blizak si. Blizina postoji, tako i učenjaci uz poslanike blizina postoji. Čak se navodi u jednom hadisu da se kaže da su ulemao ummeti ke embijaj beni Israil. Ulema moga ummeta je namjesto poslanika Benu Israila, vjerovjesnika. Jer Benu Israil nije imao tako uleme u tom smislu, pa uzvišen je Allah slao puno čega. Najviše su poslanika imali. Tuma arselna rusulena tetra. Dolazi im poslanici, to a samo Allah za njegov broj koji im je došao. Međutim, ovdje se kaže, međutim, ovaj hadis nije hadis. Ovo je batil. On nema osnove, ne, to nije zabilježeno hadisko izbiti. To se tako spominje po knjigama, to nije hadis. Koji? Da su učenjaci u ummetu, šta? Namjesto poslanika Benu Israila. To nije hadis. To je batil. To nema lanca prenosilaca. Najbliži hadis tome jeste ono što je zabilježio Dejlemi u svome sunenu. Musnedul Firdeus. Koji u 6 dijelova štampanj. Njegov musned. U kome se kaže da su najbliži stepenu poslanika učenjaci i šehidi. To je najbliže ovome hadisu, ali ovaj hadis daje. I oni daje. Međutim, učenjaci definitivno znači imaju mjesto u ovome ummetu koje nikada niko ničim osporio nije. Pa je
najveća nedaća isključiti stručnjake i eksperte dini islama kada je u pitanju ummet. Hoćemo mi Kur'an i sunnet samo, fino. Desilo se arapsko proljeće. I ja tebi donesem Allahovu knjigu, donesem 6 sati iz zbirke. Daj mi rješenje. Bojro, nađi mi ti rješenje za ono što se šta. Desilo što nikada nije prethodilo u umetu na takav način. Bojim se da nećeš nikada nikakvo rješenje naći na takav način. Iako u Kur'anu i sunnetu postoji za sve rješenje, ali ga ne možemo ja i ti šta naći. Prvo, znate gdje je problem, braću? Ja kad hoću, ja moram zamoliti našeg brata Besima Korkuta da mi kaže šta ajet znači. Tako. I moram zamoliti šeha, a meni šeha neće zamjeriti, šeha Pezića da im prevede hadis. Jer ne znam šta znači. I drugi put ga zamolim, on kaže nemam vremena. Ja onda odem kod šeha Harmina Suljića da im prevede drugi hadis. Ne, ja to mogu šta? Ja mogu vagat u bosanskom jeziku, ili tako. I onda želimo isključiti šta? Učenjake iz... Učenjaci nisu tako radili. Ibn Asakir je imam kakvog dunjaluk nije poznavao. Imao je 1200 svojih učitelja. 1200 svojih. Imao je 84 žene od koje učio znanje. Ne žene njegove. Žene šejhove. Žena šejh. Učila 84 žene i napravio jednu posebnu risalu, studiju o njihovoj biografiji i pobrojao njih i njihovu biografiju. Gdje je rođena, šta je, kako je, šta je pamtila, kako je. Imam Zehebi išao da putuje do jedne, putuje od jednu ženu sretne u Kairu. Kaže, putovao sam, kaže, išao i govori u svojim dijelima, kaže, i u svom dijelu Tarehul Islam i u drugim dijelima pokazuje, izražava svoju, sam sebi saučešće kako je nije uspio, zato će umrla 10 dana prije što došao da je vidi da uči od njezada. Imam Zehebi, ti ideš od žena, imam Asakir, 80 i nešto žena ima, uči od njezada. Allah i braćo, znanje se nikada nije prenosilo nego s generacije na generaciju, iz usta u usta, od uleme do uleme. Tako se znanje prenosilo od uvijek. Tako su radili najbolji. Ako mi želimo to da promijenimo, to je drugo. Međutim, to nije bio put ummeta kroz generacije. Šta se sad dešava? Gdje je problem? Problem je čovjek bio negdje. Evo, naš ovaj brat uvažen, on kaže ovdje ome svome, Allah poživio ga, Allah i dao mu svako dobro. On kaže, ja sam bio, kaže, to su meni isto tako, kaže, kad sam ja bio sufija. Isto su mi, kaže, tako radili. Ideš za šejhom, samo ne smiješ ništa i tako da. Šta ljudi urade kad se promijene? Nekada ti je neko govorio, moraš sredi šejha, šejh zna gajb, šejh ti je sve, on ti je osnova, bez njega nemaš dženeta, bez... I onda čovjek shvati da to nije tako. I onda se promijeni. Šta onda uradi? Bravo. Ode u drugu krajnost, nije pomnoži u lemu sa nulom. Zaustavi. Nije to tako. Nije sve crno-bijelo. Ulema ima svoj stepen, ima svoje mjesto i hak koji im treba dati i pravo koje zaslužuju. Međutim, ne smije u tom pogledu, ne smiješ preleti, pa čak i kad su poslanici u pitanju, je li tako? I poslanicima ne smiješ dati nešto od božanskih svojstva. Pa kako onda ulemi? Znate kako vam to liči? To vam liči žena otkrivena, cijeli život otkrivena. Iziđe na ulicu, a onako, uređena kako samo to zna žena uradi. Oskudno obučena i tako, i onda se pokaje. I onda i pred mužom svojim u kući hidžab nosi. Amidža kad dođe, vjeruj da sam imao braćo slučajeva da mi se obrati žena, kaže, ja kaže pred svojim, kaže, ovim Amidžom, kaže, dajđom, izvinite, dajđom, kaže, ja se ne otkrivam. Islam je propisao odjeću i žena mora znati što treba obuć i dajđa kad pozvoli, ona mahram u nagu. I čovjek se ljuti. Pa dobro, ja sam brat tvoje majke, Allahova ruka, ja sam čovjek, ja Allahu na seždu padam, bolam. To je uvreda za mene. Da ti se pokriješ pred dajđom, to je uvreda, to je preterivanje. Ako ima preterivanje, to je preterivanje u vjeru. To je batil.
Osim Allahu dragi, kad bi ti znala da je Amidža, Dajđa da te posmatra očima, jel tako, muškarca, ne očima Dajđe, ili vidiš, vidi se jasno da čovjek želi nešto, nije isključeno da ima pokvarenjaka u svakom. To je drugo pitanje. Čovjek Allahu na seždu pada, vidiš da je čovjek takvi u Boga, i ona se pokrije. Ona je juče bila u jednoj krajnosti i želi to sad, šta da to nadoknadi. Ili čovjek bio, ne znam, muškarac, išao, on kad je Bajram, kad je Nova godina, on ljubi sve od mahale, od prve do zadnje kuće. I staro, i mlado, i udovice, i žene, i umna, snaž, sve on to izljubi, izgrli, on čestita. I sada došao, on saznao da ne treba muškarac da dodiruje ženu šta? Strankinju koja mu nije mahala. I dođe tetka i pruži mu ruku, kaže tetka, Boga mi, ovaj, nemoj živjeti. Nemoj ovaj, pazi na Allahove granice, nemoj da je. Ili dođe maćeha mu pruži ruku. Ne, maćeha nema. Punica mu pruži ruku. Evo, dobila. Kod tebe posla. Ja ti vidim šeitana u očima. Ti si bio u jednoj krajnosti i sada šta, želiš to? Da to nadomjestiš pa odješ u drugu krajnost i prenoćiš. To mi upravo tako se uvijemo, ništa drugo. Bio sam, neko mi govorio da ja trebam iza Alima ići ispred, kaže Alima trebaš biti kao mejit ispred onoga koji ga gasuli. Ovaj kad mu ruku malo digne, je tako, ako može. Ako je urađeno onaj telijinu ili mafasil. Je tako, sunete mejitu da se razgibaju ovi zglobovi nakon smrti da bi se lakše mogao kupati. Iako za to nema dokaza sunete. To su učenjaci kazali. Mi kažemo sunnet je u smislu lijepo i pohvalno to uraditi, da, jer je u tome očita korist za mejita. Da budeš, kaže, ispred učenjaka kao mejit ispred onoga koga ga suli. To je terbija kod određenih skupina i krugova da tako bude. To nije tako. Ali ne može s druge strane ni isključiti koga? Učenjake, pa da ih nikako, jeli, da ih nikako nema. Kaže Ibn Ujejne, rahimahullahu ta'ala, kaže, najveći deređu, najveći stepen imaju ljudi koji su između Allaha i njegovih stvorenja. Kaže, to su poslanici i učenjaci. Pa su poslanici, učenjaci, posrednici između Allaha i stvorenja u kom smislu? Dostavljanja, pojašnjavanja, pozivanja u tom smislu, a ne u smislu dova i posljednika. Ne, ti posljednika nema, to je jasno. To je čovjek gdje pojda se, leke, ibadi, a ni fe inni karib. Fe inni karib. Uđivu davate daj i da dan. Nikakav posljednik nema. Ali u pitanju razumijevanja vjere, ja čitam Kur'an i Sunet, ali ja ne svatam propise, eto, jer to je teško za mene. Ne razumijevam detalje. Ne mogu sve hadise sakupiti, ne mogu isti. Pa se poslužiš riječima koga? Islamski učenjaka. I to isto kazao i Muhammed ibn el-Munkedir. Kaže Mejmun ibn Mihran, kaže, primjer učenog čovjeka u jednom mjestu je kao primjer pitkog izvora. Nema izvora, nema tog izvora, ne izvire ništa i ljudi stoje i šta je? Smrt. Tako. Pa Allah vam dao svako dobro. Mi kada kažemo, pozivamo u slijedjenje učenjaka. Prvo što je rečeno, pozivamo i greške učenjaka da slijede, ja to neću komentarisati. Jer to je ovaj toliko bezvrijedno da to ne treba nikako komentarisati. Znači, to ni, ja ne vjerujem da sam ikad to tako i u snu rekao da sam sanjao što. Međutim, kada pozivamo u slijedjenje učenjaka, to sam radio i radit ću dok sam živ. Ali pozivamo u slijedjenje menheđa učenjaka, a ne uslijeđenje jedne jedinke koja može napraviti grešku. Pa je menheđ učenjaka nepogrešiv. Pazite dobro. Kada se neko pita jesu učenjaci nepogrešivi, kaži menheđ učenjaka ehlu sunneta je nepogrešiv. Jer oni uzimaju Kur'an, vjeru iz Kur'ana i sunneta. Pomiruju hadise, ne odbacuju ono što je vjerodostojno od poslanika, ne pozivaju se na nekakve bajke i priče. Menheđ u shvatanju razumak, ali jedna jedinka ili dvojica ili trojica ili peterica nisu sačuvani čega. Greške u svemu tome. To smo isto govorili za muhadise. Menheđ muhadisa je nepogrešiv. Ali svaki muhadis kao jedinka može napraviti grešku. Pa to je ono što pozivamo.
Međutim, isključiti islamske učenjake i smatrati sebe velikim i ja mogu sve shvatiti i razumijeti bez da mi neko ukaže, bez da mi neko pojasni, bez da mi neko kaže, to nije kazao, to nisi najbolji kazao. I tabijini su dolazili koji su pamtili i znali ono što ne zna danas možda jedan, oni znao što ne zna danas pola umeta. Danas, braću, imate učenjaka koji pamti, možda mu trebalo par mjeseci da se izrecituje sve što pamti. Samo da ti stihove koje zna arapske da recituje, možda biti 15 dana sidio ispred njega koji ne sluša stihove koje zna na pamet. Mi bi možda našli u osnovnim pitanjima da bi zapeli, da ne bi znali ovaj pitanja, ne kažem, nekakva fikska poglavlja za koje nikad čuli nismo. Nego pitanja možda abdesta i namaza, da neko da ne postoji obično pitanje šta ti je dokaz da to činiš tako i tako, šta ti je dokaz što to tako činiš, i spomenuti dva hadisa, ne bi znao odgovoriti. I onda iziđemo tako hrabro i smjelo tamo negdje po društvenim mrežama i pričamo i govorimo. To nije primjerno i to nije lijepo. Prvenstveno nije lijepo za čovjeku u vjeru. Naprotiv, to je za njega, to je jako opasno. Pa pozivanje u slijedjenje učenjaka je u slijedjenje menheđa učenjaka, njihovo shvatanje i razumijevanje vjere, u poštovanje tih velikana koji su nam dostavili sunnet posla, pojasnili nam šta znači vjera. A nepogrešivost pripada poslaniku i on je naš vrhovni autoritet. I koliko smo puta ovdje kazali i kada dođe hadis, padaju šta? Riječi smo i kada kazali, jeste, rekao je Allahov poslanik, ali braćo, imam Šafija, pa ne imam Šafija, običan sam. Mi ćemo pored toga ipak slijediti koga imama Šafiju, iako on kazao suprotno hadisu. Tako nekad govorili? Nema razloga da su podijelo što ne ispravljaju, da su učvrsti na istinu. Da poveća našu ljubav prema našim učenjacima. Da nas sačuva mržnje i zlobe. Da poveća našu ljubav jednih prema drugima. Međusobnu ljubav među muslimanima. Koliko su muslimani potrebi danas međusobnog razumijevanja i ljubavi jednih prema drugima i samilosti da pokažu jedni prema drugima. Tako.